Plan bošnjačkih udruženja je da isprovociraju nemire tako što će oskrnaviti nekoliko spomenika u memorijalnom centru Potočari, a sve kako bi za to optužili Srbe. Okupljanje Bošnjaka u Potočarima nezvanično je planirano na Vaskrs. Ukoliko je sve istina, to jasno pokazuje da su Bošnjaci spremni na sve, jer rezolucija o Srebrenici nije prošla onako kako su oni priželjkivali. Jasno kaže predsjednik Skupštine Republičke organizacije porodica poginulih boraca Branimir Kojić. Ono što je zanimljivo je činjenica što sam pročitao iz medija, da oni planiraju da lupaju nišane. Pa samo se pitam da li sada žele da lupaju nišane onih ljudi koji su živi, a imaju svoje nišane. I na taj način da sakriju bruku koju su godinama pravili i da pokažu da smo mi u pravu kada kažemo da postoje živi ljudi koji imaju dole nišane ili postoje ljudi koji su stradali mnogo ranije kao što je otac Envera Suljagića. Kojić je pozvao sveštenstvo Srpske pravoslavne crkve da skrene pažnju vjernom narodu tokom vaskršnjih praznika. Sve građane pozivamo da ne nasjede ni na kakve tenzije, ni na kakve provokacije, da se ne podižu tenzije i vjerujemo u MUP Republike Srpske koji je svake godine i za praznik uvijek tu na ulicama i uvijek spreman da spriječi eventualne incidente. Svi oni koji žive u Republici Srpskoj su bezbjedni dok god je MUP Republike Srpske tu i ovo što oni rade je ništa drugo do bruka. Nezvanična saznanja o tome da Bošnjaci planiraju okupljanja stigla su i do šefa kluba odbornika SNSD-a u Skupštini opštine Bratunac Marka Mrkajića. Naši ljudi ne treba da reaguju na bilo kakve provokacije, već da praznik proslave dostojanstveno kao i dane prije i poslije njega. Podsjećamo, mediji su objavili da je veće okupljanje Bošnjaka planirano za Vaskrs u Potočarima kod Srebrenice, a namjera je da se provokacijom srpskog naroda pokušaju izazivati incidenti.